Ponovno smo u danu uživo prošlo je prvih mjesec dana novog saziva Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Hoće li obstati ova koalicija nakon nava da Bjesan SD mogao tražiti novog partnera? Hoće li posjeti BH diplomacije Zagrebu i Beogradu, otvoriti novi liste odnosa sa susjedima i pokrenuti rješavanje otvorenih pitanja? Kako su rađe s novim ministrom vanjskih poslova? O svemu za danu uživo govori Josip Brkić, zamjenik ministra vanjskih poslova i dušnosti HDZ-a Bosne i Hercegovine. Gospodine Brkiću, dobar dan, dobrodošli u danu uživo eventualnu, možemo reći, diplomatsku turneju sa ministrom Konakovićem. Hoće li biti neko konkretno gučen od tih svih posjeta? Nakon izbora, nakon što se formira vijeće ministara, postaje neka fina, uobičajena praksa da se posjete prvo zemlje susjedi. Ministar Konaković je prvo posjetio Brisel, zbog ovih nemilih događaja koji su bili u Turskoj, otišao je i u Tursku, bio je i u službenom razgovoru sa ministrom Čaušoglovom, a onda je došla regionalna turnija, nekako najnormalnije sa susjedima da razgovarate. Jer sva pitanja, izazove koje imamo, stavljamo na stol, hoćemo da razgovaramo, hoćemo da ih rješavamo, imamo zajednički interese sa Srbijom i Crnom Gorom, što prije da priđemo članstvu Evropske unije, a Hrvatska kao najjačiji zagovaratelj, najveći odjetnik, rekao bi Bosne i Hercegovine, unutar Evropske unije, da nam pomogne u kontekstu našeg pridržavanja. Nekon bi to drugačije tumačio da se previše mješa unutarnja pitanja Bosne i Hercegovine i da a, zapravo zahtjeva samo svoj a, interes u Bosni i Hercegovini. I upravo zbog toga vas se želim pitati, dakle, nakon posjeta Zagrebu, a, bila je Konakovićeva izjava koja je rekao do zajedničke sjednice vlade Hrvatske i vječan ministara Bosne i Hercegovine da bi već trebao biti neki prijedlog novog izbornog zakona. A, jel se pregovara o tome? Dakle, jedan dio Ciljali se da preformuliram, ciljali se da zapravo taj novi zakon bude već na toj sjednici zajedničkoj dvije vlade. Izborni zakon Bosne i Hercegovine neće biti predmetom zajedničke sjednice vlade Republike Hrvatske i Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Izborni zakon i cijeli taj set se treba dogovoriti u okviru šest mjeseci od uspostave vlasti na svim razinama u Bosni i Hercegovini, odnosno točnije nakon uspostave vlade federacije. A mi ciljamo da imamo zajedničku sjednicu Vlade Republike Hrvatske i Vijeća ministara u šestom mjesecu, u lipnju mjesecu ove godine. Tako Jeli da svim sastancima, na svim sastancima, kako tim sastancima, uopće se, nije, uopće se nije razgovarao, mislim, Pa kako ste tako se sigurno razgovaralo... najavili sjednicu zajedničku dvije vlade u roku kada se treba donijeti novi izborni zakon? Dakle, uopće se tijekom bilateralne posjete Republici Hrvatskoj i razgovora o temu zajedničke sjednice između Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i vlade Republike Hrvatske nije stavljalo u kontekst izbornog zakona, stavljalo se u kontekst onoga sve što trebamo riješiti, kao što rekao, europskog, euratlanskog puta, Čerkezovca, odnosno Trgovske gore, Buškog, Vlata, Dobro, dakle za, da svih za, da onih otvorenih tema koje imamo između Bosne Koja i Hercegovine. Koje je utemeljenje pregovora na temelju čega se počinju pregovori dakle izborni zakon je dio obveza koje parlamentarna većina u Jasno Bosni i Hercegovini ima od strane ustavnog suda i od strane međunarodnog suda odnosno evropskog suda za ljudska prava vrijeme nam je prošlo da bog da smo se mi davno dogovorili oko izmjene izbornog zakonodavstva kao što sam rekao partnerski sporazum, koalicijski sporazum da šest mjeseci nakon uspostave federalne vlade bude neki okvirni, okvirni vremenski period da dođemo do izmjene izbornog zakonodavstva implementirajući predsud Evropskog suda za ljudska prava i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Je li već dogovoren izborni zakon? Tek trebamo sjedati, tek trebamo dogovarati detalje. Podsjetit ću vas na pregovorima u Neumu, u pregovorima koje su bili isto tako ovdje u delegaciji Europske unije bili smo jako blizu dogovora. Postoji kažu nekoliko može svi iz HNS-a, ali šta to znači konkretno? Postoji nekoliko modela, postoji nekoliko ovaj rješenja koje jednostavno sad treba izbrusiti oko izbora člana predsjedništva, oko uh, svih onih preporuka koje ima i uh, Odir i Venecijanska komisija, dakle jednostavno treba sjesti i vrlo jednostavno i vrlo lako se može doći ukoliko postoji politička volja. Postojalo izbornog zakona volja. mi vjerujemo da sa našim partnerima postoji politička volja u kontekstu donošenja donošenja novog izbornog zakona. Podsjećam vas da se izborni zakon donosi u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i tu i stranke iz Republike Srpske imaju e, svoju riječ tako da kao što rekao imate više povjerenja u, u trojku, trojka plus ili u SDA kao vašeg bivšeg partnera kada je reč o izbornom zakonu? U kontekstu izbornog zakona SDA je vrlo jasno dala do znanja i rekla da je cijelo vrijeme prekovaranja pregovarala s figuom u džepu, kupovala vrijeme da se ne dogovori. Ima da trojka nema figu u džepu? Podsjetiću vas na Mostarski sporazum prije dvije i po godine, skoro tri godine, preča, gdje je dogovoren Mostar, na Mostar isporučen, bili uh, le, lokalni izbori zašto Mostaru. mislite da je trojka drugačija? Ovaj drugi dio nikad nije, kako je dogovoren, ovaj, uh, završen. Mi vjerujemo da sa partnerima iz trojke, osmorke, šestorke, kolika god je to već ovaj, dimenzija na državnoj razini, možemo imati novu dimenziju i dovesti do izmjene izbornog zadnja. Kad? Završen. Kao što rekoh, Rok je šest mjeseci. Kada će konkretno biti pregovori? Kada će taj zakon u parlamentarnom proceduru? Kao što rekao, dakle, nakon što se formira federalna vlada i ti uh, politički pregovori i dogovori će se otvoriti još jednom i staviti uh, pred parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. To svakako je u okviru ove godine. Jer to... ova godina nije izborna. Ova godina nam daje šansu da napravimo iskorak. Pa sledeća mjeseci, sledeća godina, sljedeća godina, sljedeća godina, sljedeća godina je izborna. Tako da ovo nam daje jedan komotan prostor da dođemo do političkog dogovora baziranog još jednom presudama Evropskog suda za ljudska prava, Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, kao što je rekla presuda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ovaj, o legitimnom legitimno predstav... predstavljanju. Kao što je rekla presuda Ustavnog suda o tome. Protiv kojeg je suda, trojka, tome... bar po nekim izravama koje smo čuli. Kako tu postići dogovoru? Kao što rekoh, dakle, postoje modeli, u, u Neumu je smo bili dosta blizu toga. E, vjerujem da će se političkom pragmom i mudrošću doći do političkog dogovora, da imamo stabilnost i da se okrenemo jednostavno i gospodarskom razvoju i sveukupnom prosperitetu unutar Bosne i Hercegovine, preuzimajući odgovornosti za resore kojima se bavimo. Dobro, eto, možemo reći pozitivna atmosfera i dalje vlada. E, što se tiče posjeta Zagrebu, je li na bilo koji način rješeno ili je li bilo govora o otvorenim pitanjima kao što je a, Trgovska a, gora i kao što je Buško jezero? Kao što, rekao, kao što sam vam rekao u samom uvodu, dakle, to je prva kurtoazna ova, posjeta, ali nije se e, propustila prilika upravo da se govori o onome što su otvorena pitanja između Bosne i Hercegovine i između Republike Hrvatske. Isto tako postoje pojedina otvorena pitanja za Republiku Hrvatsku. Kao što rekoh, u pripremi sjednice vijeća ministara Bosne i Hercegovine i vlade Republike Hrvatske, ministarstva vanjskih poslova su ta koja bi trebala da izbalansiraju dnevni red. Spomenulo se, reako je važno da kroz dobrosusjedske odnose inkluziju našu u procese oko Trgovske gore, Uh, svakako u trenutku izvođenja studije uh, utjecaja na okoliš. Budemo uključeni, ali to je posao koji radi Ministarstvo vanjske trgovine ekonomskih odnosa sa svojim ekspertskim timom i koliko znam u više navrata je bilo ovaj, uh, susreta. Republika Hrvatska ima isto svoju zainteresiranost za izgradnju aerodroma u Trebinju ili za uh, onečišćenje uh, zraka od strane uh, rafinerije u Brodu. Tako da, evo, trebamo kroz razgovor i dogovore doći do uh, zajedničkih rješenja. Da, razgovaralo se u Beogradu, prije toga mnogi su primijetili, uh, vi ste zamjenik ministra vanjskih poslova, već trećem mandatu uh, nizu, dakle bili ste sa Crnatkom, sa pisarom Turković, sad sa uh, gospodinom Konakovićem. Uh, ono što primjećujemo svi, da ste vi vrlo često, češće nego inače, na svim sastancima na kojima prisustuje ministar Konaković. Je li to neka nova praksa i kako je došlo do te prakse? Pa ja mislim da ministar Konaković je pokazao svoju širinu i inkluziju pozivajući ovaj, na sastanke i upravo, da tako kažem, koristeći to institucijsko tu institucijsku memoriju znanje koje u Ministarstvu vanjskih poslova ja već imam jedno vrijeme. Što se tiče vanjsko-političkih stavova, ministar Konaković i ja u, u, u svemu se skoro apsolutno ovaj, slažemo. Što se tiče vanjsko-političkih ciljeva, vrlo brzo se dogovaramo, radi se o Uh, vrlo, vrlo, mm, uh, radi se o osobi koja donosi uh, odluke i onda idemo u uh, implementaciju. To su i ranije bila neka diskusija, možda ne tako vidljiva ili upadljiva kao što je Ovaj, što ste rekli to, to danas, nisu radio? kao što je to danas, ali ne znam, vjerujte, to biste trebali pitati prethodnike, nije nam valjda pa šta vijest. šta vi mislite, Niste nije nam valjda, nije nam valjda vijest, suradnja. Pa dobra je. suradnja, dobro, dobro razumijevanje inkluzija poštivanje uh, zakonskih uh, pozicija ako nam, vijest. Vijest, ako nam je to vijest, ako nam je to vjesto onda Zašto prethodite, zašto gospodin Turković zašto uh, gospodin Cernadak nije imao tu praksu Vjerujte mi to biste njih trebali pitati uh, ja se sa istim odnosom stavom i Jeste svojim znanjem... pitali ministre zašto... Svojim znanjem, prisa? dakle, svojim znanjem e, stavio na raspolaganje svim prijethodnim ministrima koji su bili ministri, a ja njihov zamjenik. Do njih je bilo koliko su e, bili zainteresirani, voljni da neko ovaj, e, poput mene bude dio njihovog tima ili ne. Posjed Srbiji e, također je izazvao pažnju javnosti. Uh, I sa Srbijom imamo dosta otvorenih pitanja. Uh, jeste li išta bliže rješenjima? Dakle, pitanje razgraničenja i brojna druga pitanja. Tako je, dakle... Pa do raznih projekata koji se najavljaju... Republika najaduje, Srbija je, je naš jedini susjed sa kojim nemamo definiranu granicu u kontekstu potpisanog sporazuma ili ratificiranog sporazuma. Sa Crnom Gorom smo to uspjeli da napravimo prije nekoliko godina. Podsjetiću sa Republikom Hrvatskom, imamo potpisan sporazum koji nikad nije ratificiran niti u Saboru, niti u uh, parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Sa Republikom Srbijom rekli smo hajte da probamo riješiti to krucijalno pitanje. To je u prvom redu interesu Bosne i Hercegovine da ima svoje vanjske granice definirane. I Srbija rekla I 90, ok. I 97-8% te granične linije je, ajde da kažem, nesporno. I ranije, budući da trajem, kao što ste rekli ovdje, tri mandata, ja pamtim situacije kad smo bili jako blizu dogovora. To je bilo neke 2016. i 2017. godine. Da li je bilo govora i u razmine teritorije? Sva što je to bilo? Postoje različiti... Koja je sad strategija Bosne i Hercegovine? Postoji li stav? Postoje različiti modeli o kojim govorimo. Što se nas tiče, nama je jako važno prvo da utvrdimo državnu granicu gdje je ona, a onda ako kakvih zahtjeva ima pa da, da o politički razgovaramo. S druge strane, to, posta, biti, to, je, to će biti četava polemika i spor između dvije države. To će biti uh, predmet rada pom, povjerenstva komisije za ovaj, granice koje je formira vijeće ministara i koju je formira vlada Republike Srpske, eh, Srbije i to je jednostavno eh, njihov posao da kroz te, taj tehnički eh, pristup dođu da, do Iran definiranja. Je važan, je okvir, sporove, važan je pa okvir. Važan je okvir. Zato što su bili različiti pristupi. Naš je bio pristup da mi definiramo granicu pa onda idemo u razmenu teritorija ako bude bilo potrebno, jel, ako se dogovorimo. A s druge strane, pristup Srbije je bio a zašto da idemo. Granicu, kako? Vjerujte da sve te detalje, ne znam, mi trebamo definirati državnu granicu na temelju ekspertske analize i potpisanog sporazuma između Komisija za granice Bosne i Hercegovine i Republike Srbije, a mi smo ti koji dajemo okvir, mandat o čemu te komisije mogu razgovarati. A, ministar Konaković je najavio da će konačno riješiti a, stanje u ministarstvu vanjskih poslova, godinama se govori da je situacija stva, zaista loša i u ministarstvu a i u diplomatsko konzuladnoj mreži Bosne i Hercegovine. u tome uspjeti. Odakle početi? Ja ću dati sve od sebe da mu pomognem, budući je to moja matična kuća, budući sam ja profesionalno dosta kao državni službenik bio vezan za Ministarstvo vanjskih poslova. E, imamo pozitivnu en energiju i momentum da probamo neke stvari ispraviti. Da nam se ne dogodi više da radi čisto političkih razloga ili predizbornih dođemo na otvaranje generalnih konzulata koji su taj dan ili da da bili, i sutra ja? dan bili zaključani, a nisu i ne služe svojoj svrsi da građanima Bosne i Hercegovine, onima sa dvojnim državljanstvom, ili građanima drugih država kojima je potrebna uh, konzularna usluga iz Bosne i Hercegovine, budu na dispoziciji. Ja vjerujem da će uh, ministar Konaković uh, uspjeti u tome, a kao što rekoh, ja ću mu biti od svesredne pomoći da situaciju unutar samog ministarstva vanjskih uh, poslova posložimo da ona bude zakonita i da bude ovaj, uh, kao što rekoh, na usluzi svim narodima i građanima u Mediji su pisali da Nermin Muzor, načelnik i ima diplomatski pasoš. Procedura je počela zapravo još od ministra Senatka, dobio je zapravo za vrijeme Bisare Turković, a posjeduje ga i dalje prema pisanju medija, iako više ne obnaša dužnost na temelju koje je dobio diplomatski pasoš. Imate li vi informacije o tome? Hoćete li provjeriti? Hoće li se reagirati. reagirati? No, apsolutno. Dakle, svi oni koji sukladno pravilniku o korištenju diplomatske putovnice više nemaju pravo, jednostavno te diplomatske putovnice trebaju i moraju vratiti. To će naš sektor za međunar... konzularno i međunarodno pravne poslove a, iskoordinirati. Dakle, a radi i se podsjetiću vas sa pravilnikom kojim je ministar a, Igor Crnadak dao pojedinim članovima povjerenstva za evropske integracije i suradnju kako Narodne skupštine Republike Srpske, tako i i parlamenta federacije Bosne i Hercegovine mogućnost da imaju diplomatsku putovnicu. Tako da to će se zasigurno riješiti. E, mjesec dana je prošlo od uspostave vječa ministara Bosne i Hercegovine. E, možemo li, možete li biti zadovoljni s obzirom da ništa sa one liste od evropskih prioriteta do sad nije urađeno? To, je, to se najavljivalo kao prvi korac. To je krucijalno. Dakle, i ostaje primarno za riješiti jer mi nećemo napraviti iskorak u kontekstu evropskih integracija ukoliko ne riješimo neka od pitanja unutar ovih 14 prioriteta, no svaki tjedan su sjednice vijeća ministara preko 160 točaka dnevnog reda, predsjediteljica Krišto bila je u radnoj posjeti kod premijera Plenkovića, bila je na Minhijanskoj sigurnosnoj konferenciji gdje se susrela sa kancelarom Šolcom, predsjednikom Macronom, glavnim tajnikom NATO-a. Tako dakle da jedna velika, dosta dinamična i vanjsko-politička i unutrašnja, unutrašnja politička ovaj, aktivnost. 14 prioriteta koji su ključ za našu budućnost je nešto što je kondicio sine qua non u kontekstu pristupanja i to će Kada? biti fokus. Najveći dio najveći dio posla mi moramo odraditi ove godine iz prostog razloga što naredne godine mi imamo izbore u Europskoj uniji odnosno evropske izbore i sve što se dogodi pozitivno u ovoj godini se mora reflektirati u kontekstu pomicanja Bosne i Hercegovine prema EU moramo ova set zakona iz korpe ministarstva pravosuđa, odnosno ministarstva pravde, pravde mora ovaj, biti na vijeću ministara. Koliko zna, ministar ih priprema i da bi na nekoj od narednih sjednica vrlo skoro mogle doći na dnevni red. Govorimo o STV-u, o točno, javnim nabavama. Točno, i... točno, dakle, a onda to ide u daljnu parlamentarnu proceduru. A temelj je to da Bosna i Hercegovina može uopće razmišljati o dakle, ovaj pudar, pokretanju dakle, da zabune, pregovora o članstvu. Odnosno, ministarstvo će imati svoje prijedloge zakona, ne da bude kao do sada, da pojedini zastupnici upućuju pa nema podršku nikoga u parlamentu osim tih zastupnika. Procedura je majka demokracije. Dakle, poštujuću proceduru i ono što dolazi od vijeća ministara do, parlamentarne, do mi parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine je jako važno da se provede i stručna i javna i politička rasprava u predloženim, predloženim zakonima. Hoće li obstati ovo vijeća ministara odnosno ova koalicija na državnoj razini? SNSD čujemo neke glasove da nisu zadovoljni odnosom prema ovim zahtjevima u vezi sa projektima iz Republike Srpske i Sanja Volić je izjavila da će SNSD tražiti novog partnera unutar bošnačkih političkih stranaka. Što vi mislite o tom? Je li to realna opcija? Pa, Iskreno da budem na temelju iskustva, suradnje, do sad koje imam iz sektora gdje se bavim i gdje radim, ovaj, to jako dobro e, funkcionira za početak. Svi imamo mi neke svoje političke zahtjeve koji su na političkom stolu i e, možda veća očekivanja od onog što je e, moguće. Meni je jako važno da u sektoru gdje radim Evropska unija, NATO put Bosne i Hercegovine bude primati dobro susjedska suradnja. Da li će doći do nekih preslagivanja ili neće, u istinu u ovom trenutku teško mi je... Ovo, Bili HDZ je podržao to da je, se mjenja osmorka, šestorka, Teško mi je komentirati u ovom trenutku jer mi smo tek počeli da radimo svoj posao i treba dati, evo, barem prvi sto dana što ono kažu što je uh, neki običaj da uh, predsjedateljica vijeća ministara i ovo vijeće ministara kaže i pokaže šta je napravilo. Pa što god pokaže, bit će bolje nego prethodni saziv u svakom slučaju. No, Federacija Bosne i Hercegovine, drama je oko izbora predsjedništva, odnosno predsjednika federacije. Hoće li biti sutra po vama završena ta procedura ili iščekujete, priželjkujete uh, intervenciju OHR-a? Uh, budući sam, kao što rekao, fokusiran na poslove iz uh, moje uh, nadležnosti i domene, uh, sporadično plati, pratim ono što se događa u federaciji. Znam jedno i, i u to sam siguran da blokade, odnosno činjenica da nećemo imati e, vladu brzo, odnosno blokade od nekih strana, strana ili eventualno stranaka ne bi bile dobro došle. Ja vjerujem da će sutra za dom <kuh> u, u, u federalnom parlamentu izglasati e, predsjednicu federacije, dva do predsjednika kako bismo mogli nastaviti u cijeloj priči uh, i implementirati uh, federalnu vladu. Ako se izglasa, opet postoji problem oko imenovanja vlade. Znamo da su potrebna, potrebne suglasnosti sva tri člana predsjedništva federacije. Uh, Lendo je jedan od njih koji je najavio da neće podržati vladu u kojoj nema SDA. Kako to riješiti? Mislim da na sebe ovaj gospodin Lendo onda preuzima veliku odgovornost blokiranja procesa stranka kojoj pripada, mislim da mu to ne bi bio pametan i mudar potes. Hoće li OHR reagirati, što mislite? Ja ne očekujem da OHR reagira. OHR je napravio što je trebao napraviti u kontekstu stabilizacije političkih odnosa u federaciji, a ovaj sad je jednostavno stvar da se dogovore uh, predsjednica i dva podpredsjednika sutra, ako Bog da budu izabrani, oko mandatara za sastav federalne vlade. Kako vi odgovarate u HDZ-u na ultimatum SDA da neće biti vlade federacije bez njih. Jeli moguće opcija da SDA uđe u vlast? Mi ne odgovaramo H SDA u ništa. Mi imamo partnerski sporazum sa strankama a, koje su zajedno s nama rekli da SDA u ovom trenutku nema ovom trenutku. nema koalicijski kapacitet Dobre. da bude dio vlade federacije. A što federacije, u koliko, recimo trojka države, rekla da je ona za to da SDA uđe? Šta bi bilo kad bi bilo? KDZ Bosne i Hercegovine stameno sa svojim partnerima želi napraviti uh, vladu federacije čim prije moguće. Uh, još kratko nekoliko tema. Konako već je najavio uh, uskoro strategiju vanjske politike Bosne i Hercegovine. a li konsenzus oko toga? Mi imamo važići dokument. To je strategija vanjske politike 2018-2023 kako se dinamično mijenja okruženje u svijetu, mi moramo svoju strategiju prelagođavati. To je posao predsjedništva Bosne i Hercegovine, predsjedništvo je tu strategiju donijelo, mi možemo pomoći, ovaj, ali to je primarna odgovornost predsjedništva da donese strategiju vanjske politike Bosne i Hercegovine. U trenutku kada je dosta toga nejasno, vidimo različita veđana u Bosni i Hercegovini oko agresije Rusije na Ukrajinu i oko NATO puta Bosne i Hercegovine. Je li tu sad zamka šta pisati u toj strategiji kada je reč o NATO integracijama? Što se tiče NATO puta Bosne i Hercegovine, on je trasiran, on je strukturiran, on je institucionalno postavljen. Može li se izbjeći Mi... strategija bez da jasno piše NATO integracija? Dakle, i u postojećoj strategiji ona vrlo jasno definira Jeste. odnos Bosne i Hercegovine i Sjeva druge savjeza. S druge strane, ono što je do sada utvrđeno je baza za ovaj eh, nadogradnju eh, sljedećih eh, strateških ciljeva Bosne i Hercegovine. A što ste rekli što se tiče Europske unije? Europska unija kao naš glavni vanjsko-politički cilj, do, dobili smo status zemlje kandidata, el tako. Sada mi svojim dijelima I to je Moramo plan, je <laughs> pokazati. Mi moramo Sali. pokazati svojim dijelima da zaslužujemo punopravno članstvo. A djela ćete pokazati tako što ćete glasovati i stati rame uz rame uz Europsku uniju kada je u pitanju i provesti Ukrajin, reforme kada je u pitanju ruska agresija na Ukrajinu, kada je u pitanju osuda stanja ljudskih prava u Iranu, kada je u pitanju uh, situacija po, po uh, slobodi uh, medija u Turskoj, Libanon i tako dalje i tako dalje. Dakle, dijelima da pokažemo da stojimo uz Evropsku uniju. I još na kraju, dan D, mnoge kažu danas u Briselu, Nova pregovora Beograda i Prištine. Hoće li biti... Bremenito, na min, min, Minhenskoj sigurnosnoj konferenciji, kad smo imali okrugli stol o temi jugoistaka Evrope, to je bila naj, najviše tema. Ovaj, vjerujem da i Beograd i Priština razumiju povijesni trenutak da dođe do dogovora. Ne mislim da će dogovor biti taj da će eventualno preko noći se nešto riješiti, nego je moguće da će to biti neki proces koji će dati vrlo jasan rok. Podsećam i na onaj prijetkodni brisalski sporazum koji još do konca nije implementiran, ali jednostavno nam treba normalizacija odnosa na cijelom području istaka Evrope da jednostavno krenemo zajedno ka integracijama u Europsku uniju. Je li Bosna i Hercegovina sigurna? Hoće li opet nešto pod njezinim leđima? Uh, svako vanjsko političko pitanje koje je razdor unutar Bosne i Hercegovine za nas nije pitanje ne smijemo dakle dopustiti da bilo što svana ovaj u tom kontekstu ako već aludirate na dijalog Beograda i Prištine utiče na Bosnu i Hercegovinu i do sada niko to nije vezivao niti to treba vezivati hvala vam hvala vam